1. marta od 21. sata Folks House u Cirihu imali smo prilike da uživamo u razgovoru sa Emirom Kusturicom, ali i u koncertu Emira Kusturice i No Smoking Orkestra. Organizator ove večeri je bio Forest Event CH u saradnji sa Helse Kulturnim centrom i moram da se zahvalim Maji Frangiš koja nam je omogućila susret sa istaknutim umetnikom. Dotakli smo u razgovoru film, muziku, ali smo se ipak najviše sadržali na književnosti. S obzirom da je u našoj dijaspori u Švajcarskoj veliki interes i za književna dela Emira Kusturice, pozvali smo ovog svestranog umetnika da nam ponovo dođe i sa svojim naslovima. Kusturice je pokazao veliko interesovanje za to i ja bih zaista bila jako srećna da se to dogodi i u ovoj godini. O svom bendu i muzici Emir kaže da je muzika koju izvodi spoj svega onoga što smo mi zapravo i da magije naše svestranosti ume da napriča roliju, jer mi i pripadamo Evropi i svetu, treba pokazati i čuvati kulturu svoje zemlje. Da treba biti ponosan, ali ne smemo dozvoliti da to bude naš ograničavajući faktor. Mi smo dali svetu najveće naučnike i umetnike, mali smo narod sa velikom istorijom i to treba pokazati i čuvati. Diplomatski korpus, kako je Emir nazvao temu koncerta, je inspirisan performansom i stilom odevanja svih muzičara koji na taj način žele da budu verni svemu onome što se polako zaboravlja. Divna žurka mnogo posetilaca, jedno nezaboravno veče. A evo i ovog vikenda nastavljamo sa događajima večeras 8. i sutra 9. marta od 21. sata u Kirke Weidenhaus u Neumünsteru u Cirihu. Helse Kulturni centar je pripremio pravu poslasticu za sve ljubitelje pozorišta. Radi se o predstavi Hipnoza jedne ljubavi, koja je kultna pozorišna predstava čuvenog Beogradskog Zvezdara teatra nastala iz pera Duška Kovačevića, koji potpisuje njenu režiju. Glumačku ekipu čine Nina Janković, Ivan Mihajlović, Jovan Jovanović, Slobodan Bodaninković, Anica Dobra i Dragan Petrović Pele. U punom sjaju pozorišta sa kompletnim dekorom i kostimom odigraće se metaforična priča o odlasima pozorišna bajka čija se radnja događa na vrhu planine jedne septembrske noći pod zvezdama uz huk sove i zavijenje vuka. Hipnoza jedne ljubavi govori o porodica, odnosima i ljubavi prema bližnjima. Predstava od premijere koja je bila 23.12.2016. izaziva veliko interesovanje publike, učestvovala je na brojnim festivalima, osvojivši značajne nagrade i visoke ocene gledalaca. Večeras i sutra i mi u Cirihu ćemo doživjeti Hipnozu jedne ljubavi, a o utiscima ćemo pričati naravno sledeće nedelje. Takođe 9. marta u Alte Krone u Bijelo otvorit će se izložba Udruženja likovnih stvaralaca Uroš Predić. Izložba će trajati do 17. marta. Ovom izložbom Udruženje Uroš Predić proslavit će 25 godina postojanja. Galerija je otvorena, kao što rekao, od sutra i bit će otvorena radnim danima od 14 do 18, vikendom od 10 do 17 časova, različite tehnike, različiti stilovi. Kost otvaranja izložbe 9.3. bit će Danijela Bjelica. Gosti povodom obeležavanja 25 godina postojanja bit će novinari iz RTS-a. Više informacije naravno na svim njihovim stranicama, a mi ćemo u sledećoj emisiji takođe govoriti i o ovoj temi.